Poštovani gledaoci, dobroveče. Danas je 21. juli, a dan su obilježile ove vijesti. U Prijedoru do sada vakcinisano oko 10.000 građana. Prijedorski Kromeks primjer uspješnog poslovanja i u doba korone. Cijena maline vrtoglavo raste, za kilogram je potrebno izdvojiti i više od 6 maraka. U selu Babići parasto se zastradale u odrbeno-otečbinskom i drugom svjetskom ratu. Sutra sunčano uz malu oblačnost. U Prijedoru je danas nastavljena masovna vakcinacija građana bez naručivanja, a vrata vakcinalnog punkta bila su otvorena za sve građane koji su željeli da se vakcinišu vakcinama Sinopharm i AstraZeneca. Iz Prijedorskog doma zdravlja pozvali su sve građane da se vakcinišu i iskoriste dobru epidemiološku situaciju kako bi spriječili mogućnost širenja koronavirusa. Masovna vakcinacija protiv zarazne bolesti COVID-19 u Prijedoru, koja je na vakcinalnom punktu u multifunkcionalnoj sali vatrogasnog doma započela 12. jula, nastavljena je i danas. Građani su mogli birati između dvije vakcine, Sinopharm i AstraZeneca. Ja sam došla da se vakcinišem, potrebno je svima zbog našeg zdravlja. Ja preporučujem da svi dođu da se vakcinišu, jer ipak je naše zdravlje najbitnije. Recite nam zašto ste se odlučili vakcinisati? Pa prvenstveno radi zdravlja, radi sebe, radi svog društva, svoje familije. Tako. Šta biste poručili antivakserima, onim ljudima koji ne žele da se vakcinišu, a ima takvih i u našem gradu? Pa ja bih poručila da se vakcinišu radi svoga zdravlja, a i radi drugih. Vakcinacija građana biće nastavljena i sutra kineskom vakcinom Sinopharm. Dom zdravlja trenutno raspolaže sa 643 doze ove vakcine. Kod nas vakcinisano oko 10.000, s tim da nisu svi još dobili drugu dozu, odnosno revakcinaciju. Čeka se revakcinacija sa Sputnikom, tako da se planira već, dobili smo i mi informaciju kao i svi građani, da je ova druga doza Sputnika stigla u državu Bosnu i Hercegovinu, tako da čekamo raspodjelu i bit će blagovremeno građani obaviješteni za tu revakcinaciju Sputnika. I dalje se radi masovna vakcinacija, s tim da je dosta naših građana organizovano ili samostalno išlo i iskoristilo priliku i vakcinisalo se u Srbiji, tako da smatram da je taj broj mnogo veći. Iz Instituta za javno zdravlje pozvali su danas sve građane Srpske da se vakcinišu. Jako nam je bitno da svi naši građani prepoznaju značaj samog procesa vakcinacije, odnosno procesa kompletne vakcinacije, da u narednom periodu izvršimo vakcinaciju svih lica kako bi mogli na što sigurniji način da uđemo u budući period kada govorimo o samoj epidemiološkoj situaciji, kako bi jesen za nas protekla što mirnije. U Prijedoru je do sada vakcinisano oko 10.000 građana. Republički štab za vanredne situacije prihvatio je informaciju o donaciji vakcina protiv virusa korona Federaciji Bosne i Hercegovine, te je saglasan da se Federaciji donira 15.200 doza vakcina AstraZeneca. Na sjednici je prihvaćena i informacija o donaciji vakcina protiv virusa korona Univerzitetu u Tuzli, te je Republički štab saglasan da se ovom univerzitetu donira 1000 doza vakcina AstraZeneca, a u Bosnu i Hercegovinu sutra će stići 48.000 doza vakcine AstraZeneca. Riječ je o donaciji Slovenije. Predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović danas je pozvala sve građane da se vakcinišu i tako zaštite sebe i druge. Ovo je možda pravo vrijeme kada su brojevi, da kažem, zaraze, zaraženih na nekom najnižem nivou u poređenju sa zadnjih godinu ili godinu i pol dana, da iskoriste to vrijeme evo i da prime vakcinu. Ono što me raduje jeste naravno da je vlada uporim svojim radom, činjenjem od samog početka ove krize, osim toga što je uspješno dakle, se nosila sa problemima kako sanirati privredu, kako spasti radna mjesta, kako pomoći privredi poslodavcima i slično, kako povećati plate, jer se i to uspjelo evo i u javnom sektoru, na koji način dakle, voditi računa i brigu o ovom svemu što je vezano za zdravstveni sektor. Virus korona potvrđen je kod starijeg muškarca iz Doboja, a preminula je žena srednje životne dobi iz Banja Luke. Podaci su Instituta za javno zdravstvo za posljednja 24 časa u Republici Srpskoj. Tokom proteklog dana testirano je 175 laboratorijskih uzoraka.
I pored pandemije koronavirusa i smanjenog plasmana, prijedorski Kromex zadržao je stabilnu proizvodnju. U planu je i proširenje proizvodnog pogona i zapošljavanje novih radnika. Dobrom organizacijom, kvalitetnom radnom snagom i sigurnim tržištem prijedorski Kromex je godinama stabilno preduzeće. Dokaz je to da se uz dovoljno znanja i sagledavanja tržišnih mogućnosti i u domaćem privrednom ambijentu može uspješno poslovati. Kromex je jedno od rijetkih preduzeća koje se može pohvaliti da ima i ženu visokokvalitetnog varioca argonskim postupkom. Odlučila sam se po kolegi, s obzirom da mi je kolega profesionalni zavarivač i onda taj njegov profesionalni pristup tom poslu me jednostavno privukao. On je naravno to vidio i onda je krenuo u obuku. Zadovoljna sam i ambijentom i radne kolege su jako dobre za saradnju. Znači, muški dio je tu za pomoći, znači, ne gledaju to što sam ja žena. Prosječna starost zaposlenih u Kromexu je 30 godina, a mladi metalske struke koji su bili na praksi i koji pokažu dovoljno znanja i vještine, lako dobiju posao u ovom preduzeću. Prvi put sam stupio na praksu 2013. godine, završio sam praksu i počeo sam raditi. Zadovoljan sam ambijentom, zadovoljan sam sa svojim radnim kolegama, što je najbitnije. I u Kromexu su prošle godine zabilježili pad prometa, ali nadaju se da će ove godine dostići nivo usluga iz 2019. godine. Nastavimo držati taj kontinuitet. Iskreno da vam kažem, prilično je teško. Svi smo pogođeni ovom pandemijom, koronom, padom prometa na svjetskom tržištu, poskupljenjem materijala, nedostatkom materijala. Ali evo, lagano se oporavljamo. Oko 70% proizvoda Kromex plasira na inostrano tržište. Naglašavaju da je to pokretač i orijentacija i da će uskoro proširiti proizvodnju. Veliki promet smo kupili, tu prostor pored nas, tako da sad ukupno imamo oko 65.000 kvadrata zemljišta, što je pod krovom negdje oko 15.000 kvadrata. Proširenje proizvodnje, ne kažem, opet je malo zakočeno koronavirusom, ali smo u pregovorima, razgovorima, dogovorima i već radimo za određene inostrane partnere, firme, kooperante. U Kromexu naglašavaju da će nakon sagledavanja svih mogućnosti, prednosti i nedostataka određenih rješenja odlučiti koji će biti model saradnje sa poslovnim partnerima u proširenju proizvodnje. Kromex uglavnom proizvodi metalne konstrukcije od željeza, inoksa i aluminijuma. Od male zanatske radnje sa 5-6 zaposlenih 2004. godine, danas zapošljava oko 80 radnika metalske struke. Proširenje proizvodnje povećaće i broj zaposlenih. Grad Prijedor raspisao je tender za izbor pružaoca tehničke usluge izrade prostornog plana grada Prijedora od 2020. do 2040. godine. Procijenjena ukupna vrijednost ugovora je 115.385 konvertibilnih maraka. U pitanju je otvoreni postupak, kriterijum za dodjelu ugovora je najniža cijena, a rok za prijem ponuda je 10. august. Ovaj tender raspisuje se treći put u proteklih godinu i po dana. Otkupna cijena maline ovih dana skočila je na nevjerovatnih 6 pa čak i preko 6 maraka po kilogramu. Imajući u vidu da je cijena ovog jagodičastog voća posljednjih nekoliko godina bila oko 1 marku po kilogramu, ovaj skok iznenadio je i same proizvođače, koji su i više nego zadovoljni cijenom, ali ne i rodom. Još da je više malinjaka. Malinjak naziva pađana ove godine nije rodio kao ranijih. Rod je slabiji za oko 50%. Razlog su suša, raniji mrazevi, a jedan broj sadnica se i osušio. Vlasniku jednom od rijetkih malinjaka na području Prijedora je žao što malinjak nije u punom rodu, jer da jeste, konačno bi nakon godina koliko ga posjeduje sa rodom maline bio svoj na svom. Ne krije da nije iznenađen otkupnom cijenom koja ide i preko 6 maraka po kilogramu. Što se tiče cijene maline, zadnji, da kažeš, 6-7 godina nije ovakva cijena bila. Cijena je 6 maraka kilogram, čak i prelazi 6 maraka već neki otkupljivači, hladnjačari. Cijena je ta zbog toga što maline nema. Malina je uništena kad su bili veliki
rodovi jako mnogo malinaka, posebno na području Prijedora. Ovdje na lijevoj obali imali smo skoro 20 plantaža, što manji i veći. Od tih 20 ostali smo mi sa svojom plantažom i još jedna manja. Sve je uništeno, znači maline nema i zato je cijena ova koja je sad dostigla 6 maraka. Ova cijena je izuzetno dobra. Poljoprivredni stručnjaci skok cijene maline komentarišu riječima da se radi o zakonu ponude i potražnje, te da ih ne iznenađuje visoka cijena maline s obzirom da je zbog ranije lošeg iskustva i niske cijene otkupa interesovanje za proizvodnju ovog voća od početne euforije naglo opalo. Znamo da je od prije nekih 5 godina desila se jedna ekspanzija sadnje maline. Nakon toga došlo je do naglog pada cijene koja je pala čak u jednom momentu na marku i po, što u suštini nije moglo da pokrije ni osnovne troškove održavanja zasada i berbe. Kao posljedica toga, dobar dio malinara je odustao od proizvodnje i nekih 3 godine već imamo jedan ozbiljan trend zapravo napuštanja proizvodnje maline i došlo je do toga da uslijed neodržavanja zasada maline, zbog, kao što sam rekao, niske cijene, došlo je do pojave bolesti štetočina i propadanja dobrog dijela biljaka. Da li će ovogodišnja visoka cijena maline biti i motiv da se mnogi vrate ovoj proizvodnji, nisu željeli prognozirati u resoru za pružanje stručnih usluga Prijedorska kancelarija. U ovom trenutku niko ne može garantovati da će ovakva cijena otkupa crvenog zlata biti i naredne godine. U Prijedorskom selu Babići danas je služen parastos i položeni su vijenci ispred spomenika posvećenim stradalima u odbrambeno-otadžbinskom i Drugom svjetskom ratu. Parastosu je prisustvovao i gradonačelnik Prijedora Dalibor Pavlović. U Babićima je služen parastos za borce iz ovog mjesta koji su poginuli u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Obaveza svih nas je da ih se sjećamo, da im zapalimo svijeću i pomenemo im imena, kažu njihovi preživjeli saborci. Mi smo, znači, ovako tradicionalno okupljamo se ovdje da evoci nam uspomena te naše pale borce. Znači, ovdje ima 11, upisano 11 palih boraca, jedna civilna žrtva, jedna žena, i imamo upisana 3 isto naša istaknuta borca koji su umrli odmah netom poslije rata, tako da smo i njih stavili u našu ploču. Evo kažem, dosta ljudi se okupilo, znači ipak to sjećanje vaše pale komšije ne nestaje. Pa eto, nastojimo da to obilježimo na neki dostojanstven način. Smatram da je to neka naša obaveza i dužnost prema tim ljudima da bar koliko ovo što možemo da učinimo. Borci Babića rat su proveli u drugoj četi drugog bataljona 5. Kozarske brigade. To su hrabri i disciplinovani vojnici i velika je čast biti ovdje, poručuju njihovi ratni komandanti. Posebno bih htio danas istaći i ulogu poginulih boraca ovoga kraja koji su najviše doprinijeli da se stvori Republika Srpska i da kažem mojim ratnim drugovima iz Babića da je 5. Kozarska brigada povodom Vidovdana odlikovana sa medaljom Petra Mrkonjića i tu medalju ćemo posvetiti našim poginulim saborcima. Vijenac na spomenik poginulim borcima položio je i gradonačelnik Prijedora. Drago mi je da se danas okupilo ovoliko naših mještana, da njima ukažemo dužnu počast, jer ono što su oni uradili za sve nas ne smije nikada biti zaboravljeno, a na nama je da to pamtimo i da u narednom periodu se njih sjećamo i da posvetimo posebnu pažnju njihovim porodicama. Vijenci su položeni i na spomenik žrtvama iz Drugog svjetskog rata, i to za 17 mještana i 46 željezničara koje su ustaše ubile na ovom mjestu. U galeriji Sreten Stojanović sinoć je otvoren 14. festival crteža i muzike pod nazivom Portrait. Festival će trajati do petka, 23. jula, kada će biti priređena izložba radova nastalih tokom ove manifestacije. Portret je izabran za ovogodišnju temu Festivala crteža i muzike kao omaž dugogodišnjem direktoru Prijedorske galerije, akademskom slikaru Tihomiru Ilijaševiću, koji je preminuo prošle godine. U likovnom dijelu festivala učestvuje 8 studenata sa Fakulteta primenjenih umjetnosti u Beogradu, Akademije umjetnosti iz Banja Luke i sa Akademije umjetnosti u Novom Sadu. Ja sam prvi put ovdje u Prijedoru, ovaj festival je crteža, mi ćemo ovdje raditi portret, grad je veoma inspirativan i dopada mi se, od starih kolega sam čula za ovaj festival, oni su dolazili i već je duga tradicija saradnje sa našim fakultetom. Za mene nije baš nešto pred publikom to stvaranje, više sam
da stanem iza svog rada gotovog. Mislim da je to uvijek podsticajno da se upoznaju nove kolege, da se razmjenjuju iskustva i kontakti za buduća sarađivanja. Studenti će od 11 do 22 časa tokom trajanja festivala slikati portrete u galerijskom prostoru pod budnim okom svojih mentora, Nenada Nastića i Milana Krajinovića. Doveo sam nekoliko studenta koji učestvuju na festivalu crteža i muzike da bi na neki način nastavili tradiciju koja traje već 13-14 godina. Naš fakultet sarađuje sa ovom galerijom i na neki način da bi dali jedan mali omaž gospodinu Tihi i podsjetili se na divne dane provedene u Prijedoru. Aleksandar Prinić, vršilac dužnosti direktora galerije Sreten Stojanović, pozvao je građane da prate rad studenata u galeriji. Djela će biti izložena u galeriji, nadam se da će studenti uspjeti dovoljno radova da naslikaju kako bi mogli da popunimo galerijski prostor. Otvaranju festivala prisustvovao je gradonačelnik Prijedora Dalibor Pavlović, koji je rekao da ova manifestacija daje poseban značaj Prijedorskom ljetu kulture. Festival crteža i muzike je nešto što je ostavio u amanet naš pokojni Tiho, koji je vodio ovu galeriju i koji je osmislio da ovo bude jedan spoj mladosti, iskustva, umjetnosti, likovnog stvaralaštva i muzike. Evo, nastavili smo da idemo tim njegovim stopama. Festival je otvoren koncertom muzičara i kompozitora Nenada Milosavljevića, poznatijeg kao Neša Galija. Sviđa mi se što se to baš dešava u ovakvom jednom ambijentu, ambijentu galerije, jednom fantastičnom i prelepom ambijentu, prirodni ambijent za sve one koji žele da usavršavaju svoje duhovno stanje. Zato i umjetnost na kraju krajeva to i postoji. Tako da tu gdje se nalazimo je u stvari nešto što, mislim, Prijedor treba da bude ponosan. Festival će biti zatvoren u petak 23. jula u 20 časova koncertom klasične muzike violinistkinje iz Banja Luke Natalije Todorović. Tada će biti priređena izložba portreta nastalih tokom ove manifestacije. Iz Narodne biblioteke Ćirilo i Metodije u Prijedoru saopštili su danas da je do kraja godine medicinskim radnicima prijedorskih zdravstvenih ustanova omogućeno besplatno učlanjenje u znak zahvalnosti za njihov veliki doprinos u borbi protiv pandemije virusa korona. Prijedorska biblioteka postaje dio projekta Prijatelji porodice Fondacije za porodicu, u okviru kojeg uz ponosne kartice članovima višečlanih porodica poklanja besplatno učlanjenje, navodi se u saopštenju. Novina je i to da će u buduće godišnja članarina za studente biti umanjena za 50% i iznosit će 5 maraka. U Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine sutra će preovladavati uglavnom sunčano vrijeme uz malu oblačnost i blagi porast dnevne temperature vazduha, koja će iznositi do 32 stepena Celzijusova. Podsjetimo se još jednom najvažnijih vijesti dana. U Prijedoru do sada vakcinisano oko 10.000 građana. Prijedorski Kromex primjer uspješnog poslovanja i u doba korone. Cijena maline vrtoglavo raste. Za kilogram je potrebno izdvojiti i više od 6 maraka. U selu Babići parastos zastradale u odbrambeno-otadžbinskom i drugom svjetskom ratu. Sutra sunčano uz malu oblačnost. Gledali ste Prijedor danas. Želimo vam prijatan ostatak večeri.